Ova izložba je bila podijeljena na dva dijela. To su digitalne fotografije svinja i poliptih ornamentalni kontinuum. Ta dva dijela čine jednu cjelinu jer ih povezuje taj motiv i simboli Slavonije. Zapravo je i Leo Pavlović iz Novske, tako da se svojim životom inspirirao folklorom, nošnjama, pleterima, vezovima i to utkao u svoj rad. Također, ornament je inače simbol nekakve reprezentacije identiteta, tako da Leo Pavlović i u ovom radu nekako sebe predstavlja kroz te varijacije ornamenta. On nekako nas poziva da se sjetimo tih naših predaka koji su postupno stvarali naš identitet. Ciklus radova Ornamentalni kontinuum je nastao tako što sam u folkloru kao mojim nekim sekundarnim zanimanjem uz vizualne umjetnosti tražio sam ono nešto vizualno, ono šta to se najbliže može prikazati tu vizualnu umjetnost i što mi to gledamo kao nešto vizualno, i to je naravno narodna nošnja koju gledamo kao sama po sebi je umjetnost, i onda sam iz narodne nošnje crpio ornamente, to jest način kako su ljudi stvarali ornament, tako sam i ja stvarao vlastiti ornament na neki suvremeniji način gdje, kako bih rekao, prožimao ornament kroz različite medije. Kada sam trebao raditi neke fotografije, tražio sam motiv koji je blizak meni, a recimo nije blizak većini mojih kolega i nekim ljudima u gradovima općenito. I onda sam otišao na selo, u jedno obiteljsko imanje, gdje sam fotkao po dvorištu, po imanju svakakve motive i naišao sam na svinjac kao sjajan objekt u kojemu se nalazio velik chiaroscuro gdje je baš bila velik kontrast, i to mi je bilo izuzetno zanimljivo. I tamo sam proveo 3 dana u tom svinjcu fotkajući svinje kako bi dobio neku dobru seriju fotografije. Pa evo, projekt A4 je zapravo sjajna prilika za mlade umjetnike i povjesničare umjetnosti da krenu u zajednički rad, jer svi poznajemo praksu da umjetnik treba kustose, kustosi trebaju umjetnike, i ta korelacija je sjajna u ovom projektu gdje se mi već u studentskim danima dolazimo u međusobni kontakt i stvaramo prijateljstva, ali i velika iskustva u radu sa zanimljivim galerijama, prostorima, različitim galerijama i prostorima, i dobija se već u studentskim danima neka praksa izlaganja i poznanstava.